Ministar Udovičić i sekretar Basta u sklopu posete Sremskoj Mitrovici obišli su stadion fudbalskog kluba ZK Buljubaša u Ravnju, a zatim su u pratnji predstavnika lokalne samouprave na čelu sa gradonačelnicom Svetlanom Milovanović radnu posetu nastavili u Laćarku u osnovnoj školi Triva Vitasović-Lebarnik, gde su obišli školu, sportsku salu i uručili poklone u vidu sportskih rekvizita za časove fizičkog. Ovo je samo jedna od mogućnosti zajedničke saradnje, a lokalna samouprava Sremske Mitrovice sarađuje i sa republičkim i sa pokrajinskim nivoima vlasti, a ovo danas je samo jedan od dokaza za to. Nadam se da će se ova naša saradnja i u buduće odvijati ovako. Radna poseta nastavljena je obilaskom osnovne škole Zmaj Jova Jovanović, kao i sportskog centra Gimnazijum u Rumi, gde su razgovarali sa decom, predstavnicima lokalne samouprave i predsjednicom opštine Ruma Aleksandrom Ćirić i uručili vredne poklone u vidu sportske opreme, golova i koševa. Tema našeg razgovora jeste bilo sport u Rumi, koliko mi zapravo pažnje posvećujemo sportu, čime se naša deca bave, kakvi su sportisti. Ja sam ministru izložila da smo ove godine izdvojili iz našeg opštinskog budžeta 145 miliona za razvoj sporta i omladine, što je za 20% više nego prethodne godine. U Irigu su obišli srednju stručnu školu Borislav Mihajlović Mihiz i tom prilikom također uručili vrednu sportsku opremu za fiskulturnu salu. Ovu salu koriste i srednja i osnovna škola u Irigu, kao i lokalni sportski klubovi. Ja ću ispred lokalne samouprave da se zahvalim ministru, ovo je treća njegova poseta opštini Irig. Nama je naravno uvek drago kada dođe, jer naravno uvek ga dočekaju deca koja dobiju određene poklone. Ministar Udovičić izrazio je zadovoljstvo zatečenom situacijom i sredstvima koje su sremske opštine opredelile u svojim budžetima za sport i omladinu, ističući da je ulaganje u decu i sport pravi način za ulaganje u budućnost. Celokupan Srem i celokupan okrug je kroz delovanje lokalnih zajednica, kroz delovanje gradova i opština pokazao koliko vodi računa i koliko je danas sportska infrastruktura, ali i omladinska infrastruktura drugačija. Prvenstveno, sve ove sportske objekte koriste mladi, koriste deca, jer na ovaj način mladi mogu i kvalitetnije provode svoje slobodno vreme i ono što je možda i danas najvažnije pitanje, to je zdravlje celokupne nacije, zdravlje mladih, da kroz jačanje sportske infrastrukture, kroz jačanje klubova, kroz motivisanje, kroz rad, kroz konstantno motivisanje svih da uđu u sistem sporta i rekreacije, jer smo svesni da današnji uložen jedan dinar u sport je u budućnosti 3 dinara manje u zdravstvu. Cilj ministarstva i pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu je da posetama lokalnim zajednicama uvide izazove i kroz ulaganje kako sa pokrajinskog, tako i republičkog nivoa poboljšaju položaj mladih i sport na lokalnom nivou, istakli su prisutni.